Nakon finalnog takmičenja na temu mladi i biznis planiranje, u kome je u utorak učestvovalo 9 odabranih timova iz mašinsko-saobraćajne i ekonomske škole u Čačku, danas je u Regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju nagrađeno 2 najbolja biznis plana, laseri za bicikle i proizvodnja organske jabuke. Prvo mesto zauzeo je plan proizvodnje lasera koji bi olakšao kretanje biciklistima u gustom saobraćaju, dok je druga nagrađena ideja proizvodnja i plasiranje na inostrano tržište zdrave organske jabuke. Konkretna ideja se bazira na bicikli koji ima na zadnji deo ugrađen laser koji je uperen u leđa bicikliste i emituje laserske znake kao što su skretanje levo, desno i znak stop. Potpomaže, može da radi i tokom dana i tokom noći, tako da potpomaže znatno i automobilistima, a i vozačima bicikla. To je projekat proces od sadnje do konačnog proizvoda, plasiranja na tržište, čuvanje, skladištenje robe i na kraju prodaje. U ruke prvonagrađenih otišla je novčana nagrada od 400 evra, dok je tim drugoplasiranih dobio 200. Za sve učesnike takmičenja predviđeno je nagradno putovanje u istraživački centar Petnica, a tu su i robne nagrade koje su obezbedili sponzori. Kroz projekat Mladi i biznis planiranje učesnici su naučili kako da osmisle dobru ideju i njen održiv razvoj na tržištu. Sve pohvale za decu i trudili su se, ideja je kreativna i rad je veliki uložen, znači sve same pohvale. Ja ću ih nagraditi iz mojih predmeta, a i udruženje ih je lepo nagradilo. Ono što je jako važno i što bih ja pohvalila jeste udruženje žena preduzetnica Nadežda Petrović i Privrednu komoru Srbije, koje su podržali i podržavaju naše učenike i njihov napor da uđu u svet poslovanja. Takmičenje u biznis planiranju za srednjoškolce organizovalo je Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, a na današnji dan udruženje je ujedno obeležilo svoju slavu Miholjdan i 9 godina rada. Udruženje danas posle 9 godina rada broji preko 50 članica uspešnih žena, preduzetnica i ostalih poslovnih žena kako iz privatnog tako i javnog sektora. S ponosom mogu da kažem da smo uticali na mnoge zakone, zakonske propise, aktivno učestvovali u donošenju određenih ideja, na promociji preduzetništva i to pre svega ženskog i omladinskog preduzetništva. Aktivno učestvujemo u povezivanju žena, preduzetnica i u jednostavno davanju podsticaja za formiranje što više ženskih preduzeća. Sponzori projekta Mladi i biznis planiranje bili su Societe Generalbanka i firma Chipsy Way.